Nemam saznanja o seksualnim zlostavljanjima asistentica u Europskom parlamentu, ali ako su te priče točne, počinitelji moraju odgovarati ne samo kazneno, nego trebaju biti podvrgnuti i političkim sankcijama. Koliko je meni poznato, a mislim da sam uvjerena u to, u hrvatskoj delegaciji nikad nije bilo slučajeva zlostavljanja. Znate da je u parlamentu 751 zastupnik, 2000 asistenata, isto toliko stažista, te ako postoji neki slučaj zlostavljanja ili mobinga, zato postoje nadležni kvestori koji to istražuju i prema tome kažnjavaju zastupnike.